Oni su svuda oko nas, ali su najviše prisutni na društvenim mrežama, stvaraju trendove u odijevanju, predlažu nam kamo izaći, vrlo često prikazujući svaki trenutak svoga života, a najčešće su im publika mladi i djeca. Dakako, riječ je o influencerima koji sve više postaju sastavni dio naše, ali i medijske svakodnevice. Pa je upravo iz tih razloga organizirana konferencija naziva InfluFeed, tijekom koje su mnogi govornici iz medijske sfere propitkivali značaj influencera u današnjem svijetu. Današnja konferencija je jedna od mnogih koje radimo. Tema je influencer marketing i sami influenceri, budući da se radi o skupini koja ima jako veliki utjecaj na društvo, javnost, na kreiranje nekakvih trendova. Informiramo javnost o evo, nekim trendovima vezano za sami svijet marketinga i influencera. A Alfa i Omega, po mnogima kraljica hrvatskog influencerskog svijeta, je Ela Dvornik, koja poručuje kako Hrvati i dalje nisu posve upoznati sa stvarnim detaljima toga posla. Postoji ta neka stigma, mislim sam taj naziv je kao postao već pogrdan, iako je prije pogrdan naziv bio blogera, sada su blogeri kao fancy, tako da ne znam što sad dolazi nakon influencera, možda TikTokeri. Mislim da je nekako masovno mišljenje da su to kao ljudi koji ništa rade i zarađuju, što po meni zvuči kao idealan posao. Ali nažalost ili ipak na sreću, to je daleko od stvarnosti. Influenceri, kao i većina ljudi koji žele uspjeti, moraju uložiti jako puno truda, rada i kreativnosti, objašnjava Ela. Na početku se puno više moraš namučiti oko tog nekog sadržaja i snimanja. To, kada već dođeš do neke brojke i skupiš ljude i onako ljudi te prihvate, onda si već, najmo reći, negdje gdje možeš sam birat koliko ćeš raditi, nećeš raditi to. Ne mogu reći da je meni prenaporno jer ja onak dosta biram s kim ću raditi i što mi se da raditi, ali sigurno sam da recimo nekima koji su tek na početku, oni se puno više trude da naprave kvalitetni sadržaj. A sadržaj koji influenceri kreiraju su razni, od onih kojim se promoviraju autorove kreativne strane u sferi kuhanja, pa sve do spački, šala i podvala kojima pokušavaju nasmijati svoju publiku. Upravo takav sadržaj stvara Niko Čuturić, poznat kao Ko je Niko. Ja zapravo snimam kontent na temelju svoje mame, malo ju sprdam. Zašto se to ubacio? Zato što nisam mogao naći posao u struci nakon fakulteta, točnije apsolventska godina. I onda sam zapravo iz dosade počeo snimati, eto, iz toga se rodio neki posao drugi. I od toga posla sasvim dobro živi, ali kao Maja koja svojoj publici prikazuje kako spraviti vrsne gurmanske delikatese, poručuje da je trud neizostavan dio jednadžbe zvan uspjeh. Jako puno truda ulažem i jako puno radim. Ja sam prije radila 7 godina u korporaciji, tako da, mislim, ne bi se nikad vratila u uredski posao. Zadovoljna sam, zato što sam ovdje sama sebi šef, ali je činjenica ta da sam ja od 0 do 24 u poslu. Ono što mnogi primjećuju jest prodor i utjecaj influencera u sferu politike. 84% mladih u EU su na društvenim mrežama, tako da je jasno da onda i glavne poruke, a to su za nas poruke izađite na europske izbore u ovom sad kontekstu, se trudimo poslati upravo kroz te digitalne kanale. Neke od tema koje su bile raspravljene na konferenciji su medijski utjecaj te identitet generacije Z, te utjecaj digitalnih platformi na razini EU.